Mattia Cuassina. Nagradu tablet Sony Xperia Z4 i crvenu majicu vodećeg u ukupnom povretku pobjednika utrke kroz Hrvatsku, Pjerušac, kraljica vinarija Puharek, Purek Sveti Ivan Zelina. Nagradu dodjeljuje ministar turizma Republike Hrvatske Anton Kliman. Za pobjednika dodjeljuje direktor glavnog ureda Hrvatske turističke zajednice Ratomir Ivičić za novoga prvaka, za novoga pobjednika Matiju Kvasinu. Ajmo Zagrebe! Tri najbolja biciklista na utrci kroz Hrvatsku još jednom, Matija Kvasina Zagreb, pobjednik, the winner, Tour of Croatia 2016. Pozirati sa nagradom za pobjednika. Pozdravimo još jednom Matiju Kvasinu, senzacionalnog na drugom izdanju utrke kroz Hrvatsku. Drugo mjesto, Danska, Hansen from Denmark. Treće ide u Španjolsku, De La Parte from Spain. Thank you.
Hvala još jednom dečkima, pozdravite tri najbolja!